sa stavno meava, mekana barjava, palota... Pesmice na romskom, srpskom, ali i pesme uz narodnu igru bile su deo programa koji su za predstavnike opštine Stara Pazova, kada su im na poklon doneli školski pribor, pripremili učenici osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Učesnici programa su na ovaj način pokazali da neguju svoj jezik i kulturu. Mi romski jezik i, kako da kažem, tradiciju, mi smo to od malih nogu naučili da... I onda naša deca i tako. Znači, u tvojoj porodici se govori romski? Da. Mi smo se od ponedeljka spremali i hteli smo da imamo veliki doprinos. Drago mi je što sam dobila i drago mi je što su moji drugari isto dobili te poklone. Na inicijativu predsjednika opštine Đorđa Radinovića za osnovce romske nacionalnosti pripremljeno je 220 školskih pribora, a u Starim Banovcima uručili su ih Nataša Mićić, pomoćnik predsjednika opštine, Željko Šolaja, načelnik društvenih delatnosti i Aleksandar Balinović, koordinator za romska pitanja pri opštinskoj upravi. Ova inicijativa nagrađivanja romskih učenika potiče od aktualnog rukovodstva opštine i od predsjednika opštine Stara Pazova. Mi već inače unazad već nekoliko godina nagrađujemo romske učenike u osnovnim i srednjim školama, a i obezbeđujemo školski pribor svake školske godine. U opštini Stara Pazova se veliki akcenat stavlja na obrazovanje romske dece. Samo ću vam navesti jedan podatak u Republici Srbiji. Pravovremeno u prvi razred upiše se 64% romske dece, a 69% ih završi. Kod nas taj procenat je znatno viši. 99% romske dece upiše pravovremeno u prvi razred, preko 95% ih završi. Praksa je da se nagrađuju najuspešniji srednjoškolci, a od sljedeće školske godine tablet računari bit će i za najuspešnije osnovce romske nacionalnosti kao podsticaj za njihovo dalje školovanje.